Imam posebno zadovoljstvo da vam predstavim gospodina Perislava Ducića, organizatora programa Doma omladine. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i pozdrav vašim gledalcima. Vaši uspesi su poznati širom naše zemlje i u inostranstvu. Recite mi, koje sve programe vi radite? Dom omladine Zaječar u okviru svoje delatnosti organizuje programe iz oblasti kulture, i u oblasti organizovanja amaterizma i u oblasti obrazovanja. Od programa koji su obeležili 2004. godinu i za koje se mi nadamo da su na jedan izvestan način obogatili duhovnost naših sugrađana, pomenuli bismo recimo manifestacije kao što su Mladi maj, kao što je Letnja filozofska škola, kao što je Likovna kolonija, čuvena Zaječarska gitarijada, premijera predstave Kosa, dramskog studija Romulijana, koncerte Hora Devojaka pod upravom gospođe Rade Malenović, koncerte folklornog ansambla, kao i druge obrazovne programe koje smo mi u toku protekle godine, evo, na zadovoljstvo i naše i naših sugrađana organizovali. Možete li sada pona osob svakom programu po nešto reći? Kako da ne? Negde početkom 1994. godine u organizaciji Doma omladine Zaječar u prostoru hale sportovane na ovom Beogradu organizovana je velika manifestacija pod nazivom Poselo godine, kojoj je prisustvovalo preko 10.000 gledalaca i gde je Dom omladine kao organizator zaista položio jedan od velikih ispita, jer se organizacijom ovakvih koncerata i manifestacija ne bavi ne samo u Zaječaru, nego i, kažem, eto, i u glavnom gradu. Pored toga, setimo se recimo i organizovanja velike takođe manifestacije pod nazivom Rock'n'Roll zauvek, koji je organizovan negde aprila meseca prošle godine u prostoru sajmišta, kome je prisustvovalo pa preko 20.000 ljudi. Zatim, Letnja filozofska škola koja je organizovana u saradnji sa najeminentnijim stručnjacima iz ove oblasti, pomenut ćemo samo neke imena, a da se ostali ne naljute, recimo Mihajlo Đurić, Mihajlo Marković, to su akademici, zatim Žunjić i ostali filozofi, tema je bila rađenje filozofije. Ovoj školi je prisustvalo, pored naših sugrađana, prisustvali su i studenti filozofije sa Niškog univerziteta, sa Beogradskog univerziteta i Novosadskog univerziteta. Škola je trajala 7 dana i rezultati će, ja se nadam, biti objavljeni u jednoj maloj brošuri. Već je utvrđen i program za narednu letnju filozofsku školu. Pored toga, održana je i manifestacija mladih pesnika Jugoslavije pod nazivom Mladi maj, koja se tradicionalno održava već jedan duži niz godina. Zatim, Likovna kolonija naivnih umetnika Jugoslavije, koji su prisustvovali i u kojoj su učestvovali značajni umetnici iz ove oblasti. Napomenimo recimo gospodina Savo Stojkova, Evu Ras, Alžbetu Čižikovu, našeg gospodina Belju i ostale umetnike, da sada ne nabrajam sve, jer bi nam to oduzelo strašno puno vremena. Takođe, u okviru Zaječarske gitarijade održano je niz pratećih manifestacija, kao što su recimo javno snimanje emisije Savtaj Jazz, javno snimanje emisije Poetski teatar i javno snimanje emisije Dragstor ozbiljne muzike, gde je ljubiteljima ove vrste muzike na jedno veliko zadovoljstvo prezentovana muzika koju su izvodili umetnici iz Bugarske ove godine. Dramski studio Romulijana je u toku prošle godine na jedan zaista medijski atraktivan način napravio jednu premijeru pod nazivom Kosa. Znamo da se radi samo o motivima kose, da je rađena jedna sasvim nova predstava koja je ove motive uzela kao osnovnu građu i muzičku podlogu. Međutim, ona imala jedan svoj podnaslov, Kosa 90-ih, zaboravi ako možeš. Setimo se da je reditelj bio Vladimir Lazić, da je koreografiju radio gospodin Pierre Rajković, da je muziku radio Radivoje Živojević.
Od ostalih programa koji su rađeni u toku prošle godine, setimo se organizovanje, recimo, proslave Dana oslobođenja grada Zaječara, u kojoj su učestvovali uglavnom svi naši ansambli amaterski, hor devojaka pod upravom, kažem, gospođe Nade Malenović, koji je u toku ove godine zaista imao niz uspešnih nastupa i jedno gostovanje, odnosno na festivalu u Debrecinu u Mađarskoj. Zatim folklorni ansambl kojim ja rukovodim, na moje veliko zadovoljstvo, koji je u toku prošle godine imao niz zapaženih nastupa. Naše su aktivnosti uglavnom bile kako na obnovi repertoara, tako i na kadrovskoj obnovi ansambla. Međutim, imamo i još nešto, a to je istraživački rad na terenu, i to se nadamo da ćemo u dogledno vreme imati zadovoljstvo i da objavimo u jednoj knjizi ili brošuri, i nadamo se da ćemo to uspjeti u toku 95. godine. Pored toga, Dom omladine je u protekloj godini organizovao i niz obrazovnih programa na osnovu izraženih interesovanja mladih u našoj sredini. Jedan od tih programa je, recimo, učenje stranih jezika u saradnji sa Institutom za strane jezike iz Beograda. Drugi je, recimo, obrazovni program na prekvalifikaciji, doškolovavanju mladih ljudi u oblasti ličnih usluga, zanatskih delatnosti i tako dalje, u saradnji sa Radničkim univerzitetom Svetozar Marković iz Beograda. I jedan obrazovni program koji se zove Stručno usavršavanje za oblast menadžment u saradnji sa Višom ekonomsko-komercijalnom školom iz Novog Sada. Da nismo zaboravili nešto, pored svega. Da, verovatno je u toj masi događaja, verovatno je nešto i zaboravljeno, ali se ne možemo uvijek svega setiti. Ovo su najznačajniji događaji iz naše delatnosti koje smo mi, eto kažem, u protekloj godini organizovali. I sljedeće godine verovatno će biti ispunjena takođe ovakvim događajima, možda i bude još više? Pa većina ovih manifestacija će biti ponovljena, znači urađena i tako dalje. Ja bih samo napomenuo da su već dogovorene neke stvari oko organizovanja posela godine u Beogradu, oko organizovanja manifestacije Rock and Roll za uvek, da je Zaječarska gitarijada na jedan izvestan način polako da će u 95. godini poprimiti balkanski karakter, uz učešće brojnih domaćih i inostranih grupa u smislu gostiju, kao i u smislu takmičara. I naravno, nadamo se da ćemo naše programe uspjeti da obogatimo. Jedna od novina, a to će biti jedan mali festival rock and roll grupa, koji će se održavati negdje u toku januara mjeseca, znači polovinom januara mjeseca, i koji bi trebao zapravo da bude kvalifikacija grupa sa ovog područja, znači iz Timočke krajine, za gitarijadu. Uz naravno učešće brojnih gostiju, recimo Regine, Generacije 5 i ostalih značajnih grupa iz ove sfere. Također, u oblasti obrazovanja nadamo se da ćemo imati jedan pomak. Mi smo upravo priveli kraju razgovore oko organizovanja pripremne nastave za polaganje ispita sa 3. i 4. godine u saradnji sa Ekonomskim fakultetom u Subotici, a imamo i nekih drugih u saradnji sa Prirodno-matematičkim fakultetom iz Novog Sada, no o tom potom, i naša će javnost u svakom slučaju na vreme o svemu biti obaveštena. Ja vam se puno zahvaljujem na svemu što ste uradili upravo za ovaj grad. Želim vam sretnu novu 95. i još više uspeha. Hvala i vama. Ja vama također čestitam novu godinu, a također i našim sugrađanima želim uspešniju, srećniju i lepšu novu 1995.